Zlatnom paketu za privrednika godine, za prošlu godinu, dobija Radovan Nikolić, direktor Gradske toplane Pirot. Kao i svim ostalim privrednicima, plaketu će uručiti Dragan Kostić, direktor Slobodne zone. Zlatnom plaketu za privrednika godine dobija i Miroljub Vidanović, direktor poljoprivredne stručne službe Pirot. Zlatna plaketa za privrednika godine ide u ruke i Nebojši Lukiću, vlasniku i direktoru autosaobraćajnog preduzeća Presto iz Beograda. Zlatnu plaketu dobit će i Ivan Ivanov, vlasnik i reli Slobodne zone Pirot. Evo, nije mogao da dođe. Plaketu će dobiti ko ili niko za sada. Uručit ćemo se naknadno. I zlatnu plaketu za privrednika godine, ali ništa manje bitno, dobija i Goran Mladić, vlasnik i direktor preduzeća Trak Pirot. Plaketu dobija dr. Borivoje Ćirić, preduzetnik zubne ordinacije dr. Bora Pirot. Zlatnu plaketu dobija i Božidar Ilić, preduzetnik samostalne trgovinske radnje Peca Pirot. Zlatnu plaketu dobit će i Nikola Titanović, preduzetnik Armada Security Pirot. Zlatna plaketa ovoga puta ide jednoj dami, u pitanju je Mirjana Đunić, preduzetnik samostalne trgovinske radnje Đunić Pirot. Zlatnu plaketu dobija i Predrag Stanković Mrnjak, preduzetnik restorana Mrnjak. Samo da vam kažem da on dobija plaketu za afirmaciju tradicionalne hrane pirotskog kraja. Dobija Draga Ćirić, vlasnik D-Company D.O.O. Slobodna zona. Zlatnu plaketu dobit će
Ja moram da se izvinim, ali meni ovako pristresna sam moje kolege novinari i ovog puta Silvana Tošić, novinarka RTS-a. Milan Petrović, pomoćnik gradonačelnika, uručit će plaket. Zlatnu plaketu dobija i gradska uprava Pirot, sektor za stambeno-komunalne poslove i to za uvođenje elektronske gradske dozvole. Plaketu će dobiti i mlekarska škola dr. Obren Pejić Pirot, prvom proizvođaču pirotskog kravljeg kačkavalja po zaštićenom geografskom poreklu. Ljubiša Stojanović, novinar Radio Plus Pirot. Za praćenje.